Gradonačelnik Čačka Milan Todorović sa saradnicima danas je obišao mesne zajednice Atenica i Ključ, gde su u toku završni radovi u Slobodarskoj i ulici Nikole Tesle. U Užicu je počela građevinska sezona. Niskogradnja trenutno izvodi radove u 5 mesnih zajednica i gradskoj opštini Sevojno. U Čačku predstavljen program unapređenje zapošljivosti mladih kroz radne prakse. Novu trkačku sezonu TCR Istočne Evrope Milovan Mikica Vesnić počinje 8. aprila trkom u Mađarskoj. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Dobro veče, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAV+. Ja sam Nataša Lučić. Posle 25 godina, Slobodarska ulica u mesnoj zajednici Atenica prvi put je asfaltirana ovih dana, dok je krakom ulice Nikola Tesla potez Ključ u istoimenoj mesnoj zajednici asfalt prošao posle skoro 40 godina. Završetak radova obišao gradonačelnik Čačka sa saradnicima, na čiji je zahtev nakon inicijative meštana javno preduzeće Putevi Srbije za ovu investiciju izdvojilo novac. Umesto kaldrume, rupa, bara posle padavina, Slobodarska ulica u mesnoj zajednici Atenica dobila je novi moderan izgled sa lepim trotoarom i asfaltom na koji su meštani ovog dela grada čekali 2,5 decenije. Da reše veliki problem, obraćali su se nadležnima mnogo puta, ali sve je bilo bezuspešno. Poplave su bile, tako da ne mogli smo samo čamce da pređemo. Znači, bukvalno autom, kada su velike kiše iz ulice, nije mogla se izađe. Sada smo dobili najlepšu ulicu u gradu. Kao da sanjamo, ne veramo da imamo ovako nešto. Sada ima dosta dece, deca su u školi, trenutno u vrtićima, uglavnom popodne je šetnja, kao bulevar, bukvalno prelepo. U izgradnju Slobodarske ulice javno preduzeće Putevi Srbije uložilo je 6 miliona dinara. Saobraćajnica je duga oko 200 metara, široka 5 metara. Prelepa ulica, zaista jedna od lepših koje smo radili u prethodnih nekoliko godina. Ovde još ima posla na obrežu, pored zgrade koje gradimo i privodimo kraju za stanovnike, odnosno socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Imamo još u planu nekoliko saobraćajnica, ovako kvalitetnih ulica, ali i jedno veliko dečije igralište. Mnogo duže su čekali na asfaltiranje meštani mesne zajednice Ključ, potez za Ključ, koji predstavlja krak ulice Nikola Tesla. Ova investicija je naročito obradovala privrednike koji posluju upravo na toj lokaciji. Preduzeće Domingo, koje se bavi trgovinom na veliko i malo, keramikom i materijalom za vodovodne mreže, čekalo je 30 godina na odgovarajući ulaz u krug firme iz veoma prometne ulice. Ulica je izuzetno značajna, najpre za ovaj ceo kraj, Kulnovačko polje, potez Ključ. To je vrlo bitno, a za nas kao firmu koja postoji 30 godina, slavi jubileje ove godine, jedna veoma bitna stvar. Ulica je u zadnjih 40 godina sigurno bila ruinirana sa velikim rupama, sa barama, bila je teško prohodna, a sad je ovo nešto što je stvarno izuzetno dobro i što svima znači. Zaista ovakvih sjajnih preduzetnika ima u Čačku puno, činit ćemo i činimo i danas da se osete uvaženi, poštovani, plaćaju velike poreze, plaćaju sve dažbine i gradu Čačku i Republici Srbiji i mi samo njima treba da vratimo jedan deo koji im pripada, a ovo je za njih veoma važno, ponavljam, životno važno zato što mnogo porodica živi od ove kompanije. Vrednost i radova na potezu Ključ je 6 miliona dinara, a investitor je Vlada Republike Srbije. Izvođač radova je javno preduzeće Putevi Čačak. U Užicu je počela građevinska sezona. Niskogradnja trenutno izvodi radove u 5 mesnih zajednica i gradskoj opštini Sevojno. Prioritet će biti, kako navode u javnom preduzeću Užice Razvoj, ugovoreni putni pravci iz prošle godine, nakon čega se nastavljaju radovi po ovogodišnjim ugovorima. Asfaltiranje je već u toku u ulici Milutina Bojića u Užičkoj mesnoj zajednici Terazije, gde je tokom prošle godine urađena gasifikacija, a kompletni završni radovi u ovoj ulici i njenim krakovima biće prema predviđenoj dinamici završeni u narednih 10 dana.
vrši se asfaltiranje kompletne ulice u punom profilu. Vrednost ovih radova je oko 2 miliona dinara. Završeno je asfaltiranje kompletnog glavnog putnog pravca. Trenutno se radi asfaltiranje pomoćnog pravca, odnosno tri pravca koje se nadovezuju na ulicu i očekujemo da kompletno sve radovi budu završeni u toku narednih 7 do 10 dana. Moram da kažem da smo ovde kompletno svim našim sugrađanima izašli u susret, izvršili smo kompletno asfaltiranje do svih kuća, do svih garaža, rešili pitanje kišne kanalizacije i nadamo se da će svi kompletno radovi biti završeni u narednih 7 do 10 dana. U samom centru grada, posle asfaltiranja parking prostora na mestu stare pošte, vrše se i pripreme za uređenje novog parkirališta na prostoru bivše robne pijace Međaj. Ono što se još dešava na teritoriji grada Užica vezano za putnu infrastrukturu i vezano za puteve, trenutno se radi gasifikacija Zlatarske ulice, gde je urađeno preko 300 metara raskopavanja i priključenja naših domaćinstava, nakon toga će se raditi Jelovogorska. Ono što moram da kažem, što je jako bitno za predstavnike i naše ljude u Sevojnu, počeo je da se radi vodovod u Sevojnu i zbog saobraćaja, odnosno funkcionisanja saobraćaja, vidit ćemo da, što se tiče privremene saobraćajne signalizacije koja se postavlja ovih dana, vidit ćemo da kompletno saobraćaj funkcioniše. Naravno, bit će delimično zatvaranje ulica, naši sugrađani će biti obaveženi preko sredstava informisanja. Moramo zbog samog obima radova, pretpostavljamo da ćemo moći da obezbedimo da gradski prigradski prevoz funkcioniše, a da sva ostala vozila moraće da koriste alternativne pravce. Zbog, naravno, i rokova i brzine izvođenja radova. Pored Sevojna, gradilišta na kojima je angažovan na ljudstvo i mehanizacija užičke niskogradnje otvorena su u još 4 mesne zajednice. Niskogradnja je prisutna u Krvavcima i odrađuje glavni put prema Zlakusi. Opština Sevojno, radi se Trnavci i putni pravci sa udruživanja Gaj i Aksentijevići i nalazimo se u Karanu. Završili smo dva putna pravca, pripremamo treći putni pravac u Staparima, radimo četvrti putni pravac, faktički za 7 do 10 dana završit ćemo ove 4 mesne zajednice i opštinu Sevojno. Na samom početku građevinske sezone, a kao prioritet Užičkog javnog preduzeća niskogradnje, bit će ugovoreni putni pravci iz prošle godine, nakon čega se, prema već utvrđenom i dogovorenom planu, nastavljaju radovi po ovogodišnjim ugovorima. U Čačku je danas predstavljen program unapređenja zapošljivosti mladih kroz radne prakse koje realizuju UNICEF u Srbiji, Nacionalna služba za zapošljavanje i Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja. To je istovremeno i jedna od mera i aktivnosti koje Nacionalna služba za zapošljavanje preduzima u cilju smanjenja stope nezaposlenosti mladih do 30 godina. Cilj programa Biram uspeh je da se kroz radne prakse podrži društvena i ekonomska inkluzija mladih, posebno iz osetljivih grupa. U UNICEF-u planiraju da do kraja ove godine 2000 mladih prođe proces dvomesečne plaćene radne prakse u nekoj od 500 kompanija u Srbiji. Ideja je da u tom procesu mladim osiguramo napredak koji će biti praćen od strane mentora koji će opet doći iz kompanije gde očekujemo osobu s iskustvom koja će puno pomoć u tom procesu. Ciljna grupa projekta jesu NEET mladi, odnosno ona grupa mladih koja nije ni u obrazovanju, niti je zaposlena, niti u nekom procesu obuka. Samim tim jasno vam je da su to grupe mladih od 15 do 30 godina koje su posebno osetljive, da kažem, i teže je doći do njih. Iz tog razloga angažavali smo dodatne resurse kako bi dosegli tu ciljnu grupu u svim gradovima Srbije. Od ukupno 140 lica, 77 nezaposlenih je prihvatilo da se uključi u pomenuti program. Oni će imati priliku za obuku, razvoj veština i znanja traženih na tržištu rada, dok se poslodavcima s druge strane pruža mogućnost da obogate svoju mrežu mladim talentima kao kvalitetnim potencijalnim kandidatima za buduća zapošljavanja. Mi uvek imamo neki niz projekata koji trudimo se, bar što se tiče ovog lokalnog nivoa, znači na teritoriji zapadne Srbije, da ostvarimo bilo kakvu vrstu takve saradnje u smislu obuke mladih i cilja da ih zadržimo što duže u našoj kompaniji jer nam kvalitetan kadar uvek manjka. Naša neka ideja koja je bila uvek zastupljena je bila u saradnji pre svega sa Nacionalnom službom za zapošljavanje.
programi stručne prakse, programi angažovanja mladih kroz obuku, kroz posebne programe. Imali smo i također jednu uspešnu saradnju sa Kancelarijom za mlade u Ivanjici, gde smo angažovali niz praktikanata koji su obučeni za rad na CNC mašinama. Kompanija Unipromi postoji više od 30 godina, a već više od 15 godina praktikujemo prijem različitih, da kažem, dobi i godina mladih ljudi, različitih zanimanja, različitih profesija, različitih interesovanja. Stručno ih obučavamo kroz rad i zaista imamo sjajna iskustva vezana za to. To je način da dođemo do mladih talentovanih ljudi, dakle do naših novih zaposlenih, da ih obučimo, razvijemo, da nauče kroz naš program rada i naš sistem rada, da nauče veštine potrebne za uključivanje na tržište rada. Problem zapošljivosti mladih je problem koji inače prepoznat i u strategiji zapošljavanja za period 2021-2026. Nacionalna služba za zapošljavanje svake godine preduzima određene mere u cilju smanjenja stope nezaposlenosti ove kategorije. Značajne su finansijske mere koje se realizuju za kategoriju mladih poput stručne prakse, obavljanja pripravničke prakse za mlade sa visokim i srednjim nivoom kvalifikacija, a u posljednje dve godine za ovu kategoriju nezaposlenih posebno je realizovan program Moja prva plata. Naša uloga jeste bila da odmah informišemo mlade o tom programu, da se prijave na portal i na taj način pokušaju da sebi obezbede određeno radno iskustvo, a opet sve to u cilju zaposlenja, odnosno dužeg trajnijeg rešavanja pitanja nezaposlenosti. Kroz program stručne prakse koji realizuje nacionalna služba donete su i 33 odluke za stručno osposobljavanje mladih sa srednjom, višom i visokom stručnom spremom. Aktuelan je i program pripravnika za mlade sa visokom stručnom spremom do 30 godina starosti i prosečnom ocenom preko 8, a za mlade sa invaliditetom i pripadnike romske nacionalnosti ne postoji ograničenje niti po pitanju starosti, niti prosečne ocene tokom studiranja. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Čačku nalazi se 9700 nezaposlenih, od kojih je 1590 mladih do 30 godina. 58% mladih ima srednju stručnu spremu, a oko 20% ima fakultet. Svi penzioneri koji imaju penziju do 30.978 dinara mogu da se prijave u udruženjima penzionera na konkurs PIO fonda za besplatan rehabilitacioni boravak u banji. U ponudi je 30 banjskih lečilišta, a najveće interesovanje čačanskih penzionera je za Atomsku banju Gornja Trepča. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, čija primanja ne prelaze 30.978 dinara. Konkurs je otvoren od 5. i traje do 21. aprila. Na konkurs je potrebno da se ponese zadnji ček od penzije, lična karta na uvid i izveštaj od lekara. Naši Čačani od juče počeli su da već predaju zahteve. Jutro se preko 50 zahteva bilo. Uglavnom naši koriste priliku da se prijave za banju Trepču, za Ivanjicu, za Zlatibor, za Brnjačku banju itd. To je, taj konkurs traje od 5. do 21. Poslije 21. će biti ovdje u našem udruženju, a i u PIU na oglasnoj tabli, izbačeno koji su penzioneri dobili banju, a koji nisu. Jedan od uslova prijave na konkurs je da kandidat nije koristio rehabilitaciju u 2020. i 2021. godini. Penzionerima ova pomoć veoma znači, posebno onima koji imaju mala primanja i ne mogu da priušte banjsko lečenje. Posle 19 godina sam dobila Ivanjicu. E sad, konkurisala sam Soko banju, ukoliko dobijem, išla bi u Soko banju. Šta to za vas znači? Mnogo mi znači. Ima vazdušnu banju, a sad sam operisala i kataraktu. I želela bi da idem na očnu kliniku tamo i... Jednostavno volim Soko banju. Ja ću u Matarušku banju zbog rehabilitacije. Ništa mi drugo ne treba. Ne idem radi provoda, ničega. A i blizu mi je tu, pa može deca i da me obiđu i tako. Eto, ako postoji mogućnost, meni bi bilo drago i ostali da idu u banju, ali ja stvarno imam malu penziju, nemam sredstva. Rang lista korisnika penzija koji ispunjavaju uslov za besplatnu rehabilitaciju biće objavljena 21. radnog dana od dana isteka roka za prijavljivanje. Nakon toga mogu se podneti prigovori nadležnoj komisiji u roku od 5 dana. Novina što je rang lista će biti smanjena u odnosu na prošlu godinu, bilo je više penzionera, a ove godine nešto manje i tako da, ali je i podignute cenzus na 30.000 malo fali, a ranije 31.000, a ranije je bilo 29. Eto, to je novina, drugo je sve po starome.
Svi zainteresovani za besplatan boravak u banjama širom Srbije mogu se prijaviti Udruženju penzionera u Balkanskoj ulici broj 6, kao i na Ljubičke ulica Prištinska broj 18a, do 21. aprila tekuće godine. Tim za uklanjanje neaktivnih ubojitih sredstava uklonio je granatu i minsko-eksplozivno sredstvo koje je pronađeno u dvorištu Narodnog muzeja u Čačku. Eksplozivna sredstva su iz perioda Prvog i Drugog svjetskog rata. Artiljerijska granata 105 mm, kao i minsko-eksplozivno sredstvo za rušenje, sporogoreći štapin, detonatorske kapisle pronađene su u dvorištu Narodnog muzeja u Čačku. Ova eksplozivna sredstva otkrivena su prilikom zaštitnih arheoloških iskopavanja i istraživanja u okviru projekta Čačak prestonica kulture 2023. godine. Na celoj teritoriji Srbije postoje ovakve situacije kada je u pitanju Drugi svjetski rat. Znamo da je početkom oktobra 1941. godine i Čačak bombardovan, zapravo trg, načelstvo, kao i zgrada opštine i ekonomske škole. Ovaj eksploziv koji je pronađen ipak izgubio svoja svojstva i nije osjetljiv na blagi dodir. Specijalistički tim sektora za vanredne situacije vršit će pirotehnički nadzor kada se bude vršilo mašinsko otkopavanje, a to će biti početkom iduće nedelje. Radovi se izvode u cilju uređenja dvorišta kao i izgradnje depoa za međuopštinski istorijski arhiv i Narodni muzej i lapidarijum u kome će biti postavljeni antički i srednjovekovni spomenici iz 19. veka, rekla je direktorka Narodnog muzeja u Čačku Delfina Rajić. Dozvolu za izvođenje istraživanja dobili smo od Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i ona će biti obavljena na površini od 500 metara kvadratnih, a na prostoru predviđenom za izgradnju novih objekata. Ova istraživanja će se obaviti do kraja jula. Nadležni iz Narodnog muzeja u Čačku podsjećaju da su pronađena sredstva bezbedno uklonjena od strane deminerskih ekipa. Istraživanja se i dalje nastavljaju i bit će završena do kraja jula, do kada i traje dozvola od strane Ministarstva kulture i informisanja. U Užičkoj muzičkoj školi 18. aprila organizuje se četvrto po redu pijanističko takmičenje Vojislav Lale Stefanović. Prijavljen je 91 takmičar iz 13 muzičkih škola iz cele Srbije. Organizovano prvi put pre 6 godina kao školsko pijanističko takmičenje Vojislav Lale Stefanović u Užičkoj muzičkoj školi sada je već priznato na državnom nivou, a u planu je da dobije i regionalni međudržavni karakter. Zahvaljujući interesovanju, mi smo to takmičenje proširili prvo na region, na Prijepolje, Priboj, Novu Varoš. Zatim smo nakon par godina i proširili na celu Srbiju. Tako da smo svim školama poslali pozivnice za učešće na naše takmičenje. Nadamo se da ćemo u narednom periodu uspjeti i da motivišemo i muzičke škole iz regiona. Za ovo četvrto po redu pijanističko takmičenje u Užičkoj muzičkoj školi Vojislav Lale Stefanović prijavljen je 91 takmičar iz 13 muzičkih škola iz cele Srbije. Očekujemo muzičke škole iz Beograda, iz Valjeva, iz Čačka, iz Trstenika, tako da rekao sam 13 muzičkih škola će se prijaviti, već se prijavilo. Tako da će biti velika konkurencija i svake godine nam to takmičenje se širi, tako da eto i ove godine smo se iznenadili malo sa tolikim brojem takmičara. Verovatno da i ova korona i ove dve godine za koje nismo mogli da te učesnike pozovemo uticala na to da je ove godine puno bilo prijava. Cilj nam je da ovim takmičenjem postignemo to da naše Užice vratimo na jedno zavidno mesto koje zaslužuje kao važan muzičko-obrazovni centar u zapadnoj Srbiji i želim pre svega da se zahvalim svima onima koji su učestvovali u organizaciji ovog takmičenja, koji su podstakli to i podržali, upravi naše škole, našem direktoru Nebojši Đuričiću, šefu našeg odseka Goranu Brkoviću i svim nastavnicima sa klavirskog odseka. Pozivam sve koji su zainteresovani da 18. aprila dođu u našu školu. Martina Ćirković, učenica Užičke srednje muzičke škole, između ostalih predstavljaće i svoj grad i svoju školu na ovom takmičenju. Drago mi je da se održava ovo takmičenje u našoj školi, jer nama koji smo se opredelili da ovo studiramo kasnije, mnogo je bitno je to izvođačko iskustvo. Sada smo imali, mislim, naš sastav kamerni, ja, moja drugarica Iva Jaraković i Simona Filipović u klasi profesorke Nede Arsenijević. Išli smo u Beogradu školu Kosta Manojlović u Zemunu i osvojili smo prvu nagradu na republičkom takmičenju i mislim da to isto jako znači da treba imati što više tog izvođačkog iskustva, što više nastupa i što se tiče konkurencije,
Mislim, ne gledam ih kao konkurenciju, više gledam kao neko novo iskustvo, novi nastup, nova upoznavanja i prijateljstva i nadam se da će to biti onako lep događaj za ovu školu i da će se to proširiti kasnije. Po završetku ovog takmičenja, zakazanog za 18. mart, predviđen je i svečani završni koncert pijanista u Užičkoj muzičkoj školi Vojislav Lale Stefanović. Prošlo je tačno dve godine od kada je 6. aprila u Španiji u 72. godini života preminuo Radomir Antić. Jednom fudbalskom stručnjaku koji je trenirao tri najveća fudbalska kluba u Španiji, Real Madrid, Atletico Madrid i Barcelonu, a s Atleticom postigao najveći uspeh, osvojio titulu prvaka države i u istoj godini kup Španije. Svoj vrsni omaž pripremili su mu njegovi Užičani, navijači Partizana. Na gradskom trgu ispred Antićevog murala položeno je cveće i evocirane uspomene. Ma gde da je putovao po svetu, svom Užicu se uvek vraćao. Voleo je baš tu na gradskom trgu, okružen svojim prijateljima, da pripoveda o najvažnijoj sporednoj stvari na svetu. Život je srećan za one koji ga žive da bi pobedili, govorio im je Radomir Antić. Ja sam rekao da Užice više nije isti grad i da ono što mi kao Užičani, kao navijači Partizana možemo da uradimo, to je da se bar jednom godišnje setimo tog divnog čovjeka. Nekadašnji fudbaler i legendarni fudbalski trener, čija je smrt potresla ceo svet, jedan je od najpoznatijih Užičana, a o tome koliko je bio cenjen i poštovan u gradu na obali Đetinje i za svog života, govori i mural sa njegovim likom iz vremena kada je nosio dres Partizana, a oslikan je 2019. godine. Meni je drago što je Antara za svog života video ovo i što je bio baš ponosan na svoj grad i što se mural nalazi pored gradske kafane, pored institucije gde on najviše voleo da boravi. Radomir Antić je imao uspeha i kao igrač i kao trener. Bio je na čelu mnogih svetskih priznatih klubova, ali nije tajna da su dva kluba imala posebno mesto u njegovom srcu. Užička Sloboda i Beogradski Partizan. Dva kluba koja su mu ostala u srcu, Partizan i Sloboda, divan gest uprave Slobode grada, što je stadion poneo ime Radomira Antića, tako da samo reči pohvale za sve to. Naš sagovornik ističe da je imao tu čast da lično poznaje Radomira Antića i da će ga uvek pamtiti kao jedinstvenog čoveka. Svi ljudski kvaliteti su spojili u tom čoveku, dobrota, smirenost, humanost, jednostavno uvek je umeo da se prilagodi svakom čoveku. Posle smrti Radomira Antića na inicijativu Slobode gradski stadion u Užicu poneo je misterovo ime. Prošle godine održan je i prvi međunarodni fudbalski dečiji festival Trofej Radomir Antić, čiji su organizatori najavili da će postati tradicionalan i da će se na taj način čuvati uspomena na čoveka koji je svojom ljubavlju mnogo zadužio Užičane. Gledate Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom,
Marko ih je iskoristio. Prateći savremene tehnologije, pronalaske i tehnička rešenja, stvorili smo nešto sasvim novo. Crep koji se lako postavlja, otporan na sve vremenske uslove, postojana boja koja vremenom ne bledi. Engobirani crep. Crep nove generacije. Mladost, kruna svake kuće. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Auto Moto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Tim Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Novu trkačku sezonu TCR Istočna Evropa Milovan Mikica Vesnić počinje 8. aprila trkom u Mađarskoj. Vesnić u novu sezonu kreće sa starim Audijem koji je još 2017. godine kupio Rudi Pešović, a velika nepoznanica su i novi pneumatici Kumho koje zadaje organizator. Planovi su bili jedno, ali desilo se nešto drugo. Vesnić je imao dogovor da vozi sasvim drugi auto, ali zbog dešavanja u svetu ti planovi su propali. Bio sam prinuđen da pre nekih dva meseca sve okrenem, da kažem, za 360 stepeni, tako da sam ustao sa Audijem, da kažem, prve generacije koji sam morao da preuredim, da pripremim. Sezona je maltene krenula od 8. do 10. aprila je prva trka u Mađarskoj, bez testova, iako smo dobili nove pneumatike za ovu godinu, tako reći ništa ne znamo o tome. Ove godine u sezoni TCR Istočna Evropa će biti dosta jača konkurencija. Mnogi vozači će imati fabričku podršku šampionatu, a sigurno je da će na stazi biti dosta novih automobila. A upravo tako, timovi koji gore učestvuju su nabavili nove automobile po najnovijim specifikacijama. Na mom automobilu zadnje dve godine ništa nije novo razvijeno zato što je izašao novi model Audija, kao što je slučaj i sa Hyundaijem i Cuprom i svim ostalim automobilima. Vesnić nije imao drugog izbora osim da reparira Pešovića Audi kako bi se uopšte našao na startu ovogodišnjeg šampionata TCR Istočna Evropa. U stari auto mnogo je uloženo, promenjeni su delovi i ugrađena sva najnovija dostupna unapređenja. Bukvalno svaki šavčić, sve smo pretresli, sve smo novo stavili, doveli smo na neki minimum tih nekih potencijalnih problema sa tehničke strane, mada to se nikad ne zna kad se desi u Formuli 1 gde se toliko novca ulaže, ali iskreno se nadam, mislim da sam taj bonus sa pehovima prošle godine ispucao, da će ove godine bar automobil funkcionisati onako kako treba. Jedini test koji je imao pre puta u Mađarsku bio je u centru navaka gde je isprobao automobil i mogao da vidi da li funkcionišu sve komponente koje su ugradili. Ovog puta Vesnićev tim uz njega biće brojniji za razliku od prethodne godine kada je zbog koronavirusa sve bilo ograničeno. Hvala Bogu, i to će se valjda, završava se koliko možemo da vidimo. Mislim da će iz te strane biti dosta lakše, da će nas biti više, jer prošla i pretprošla godina su bila što se tiče korone i svih tih uslova katastrofalna. Tako da
nekih pomaka idemo na kaka boljem i da se meni neke stvari olakšaju, ali opet ne zavisi sve od toga. Kao što sam rekao, najveći problem jesu financije, da li ćemo i koliko ćemo moći ove godine da izvozimo trka. Od prve trke na Hungaroringu Vesnić ne očekuje ništa, ali naš automobilski as obećava da će na stazi dati sve od sebe, a zašto će to biti dovoljno, ostaje da se vidi na kraju sezone. Naravno, sve zavisi od toga na koliko će uopšte trka zbog financija moći da se takmiči. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne na severu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima prestanak padavina. Najviša temperatura do 19 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne na severu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima prestanak padavina i razvedravanje. Vetar umeren, ponegde i jak zapadni. Najniža temperatura biće od 5 do 10 stepeni, a najviša od 15 do 19 stepeni. U petak umereno oblačno sa sunčanim intervalima, suvo i toplo. Vetar umeren, ponegde i jak jugozapadni. Najniža temperatura biće od 4 do 10 stepeni, a najviša od 19 do 23 stepena. Pregled najvažnijih vesti u glasniku. Gledajte još jednom. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović sa saradnicima danas je obišao mesne zajednice Atenica i Ključ, gde su u toku završni radovi u Slobodarskoj i ulici Nikole Tesle. U Užicu je počela građevinska sezona. Niskogradnja trenutno izvodi radove u 5 mesnih zajednica i gradskoj opštini Sevojno. U Čačku predstavljen program unapređenje zapošljivosti mladih kroz radne prakse. Novu trkačku sezonu TCR Istočne Evrope Milovan Mikica Vesnić počinje 8. aprila trkom u Mađarskoj. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji. Doviđenja.